stvari kojima me naučio burnout. Broj 1, odmor i pauze treba uzimati redovito na dnevnoj, tjednoj, mjesečnoj i godišnjoj razini, čak i u periodima kada nam je jako stresno, jako napeto i jako sadržajno. Broj 2, postavljati granice sebi i drugima, odnosno reći ne svemu onome i svima što nije dobro za nas, što nas ne podržava i što nas koči na našem putu do uspjeha i samorealizacije. Broj 3, postoje načini na koje možemo raditi pametnije. Postoje stvari koje možemo promijeniti u našem načinu na koji razmišljamo, u načinu na koji djelujemo, a da bude bolje za nas, a samim time bolje i za naš biznis. Zato dođite u Rijeku 10.4. na konferenciju o burnoutu i idemo skupa vidjeti koji su to sve načini kojima možemo mi biti zdraviji i zdravije i uspješnije poslovati.